krasni četnički dušmana, što ti krasno nagrdiše lice, miniraše tvoje oranice. Majke tužne djecu oplakuju, gorko cvile jeca i se čuju. Ubiše i srpske ubojice, ostaviše masovne grobnice. Dok nam kuće na sve strane gore, hrvatski se vitezovi bore. Brane zemlju od svih razbojnika, protiv srpske vojske i četnika. Dragovoljci na sve strane ginu, bez oružja brane domovinu. Kad oružje staše otimati, počeli su Srbi uzmicati. Tuđman zove sve bivše vojnike, generale ugledne časnike, da nam znanje i iskustvo daju, za ranjenu Hrvatsku domaju. Hrvatska se vojska školovala i odlično sva naoružala. Vojna sila na ovom prostoru, crni dani došli agresoru. Treći dio Hrvatske države drže bande četničke krvave. Jugovojska četnička armija pljačka, ruši, pali i ubija. General se Bobetko uključi, da četnike pameti nauči. Od Neretve prema Dubrovniku, put za istok pokaza četniku. Stožerni je general postao, plan akcije Bljesak pripremao. Hrvatska je za mirno rješenje, od četnika trpi poniženje. Autoput žila kucavica, za Hrvatsku glavna prometnica. Vlasti mole srpske ubojice, da otvore naše prometnice. Djelomično put su otvorili, zastavama srpskim okitili. Su tri prsta Hrvatskoj prkose i oružje u rukama nose. Incidenti kad su se desili, ljude tuku, put su zatvorili. Mrtvi leže na autoputu, ljuta trava za ranu je ljutu. Vrhovništvo vojni stožer zove, da pripremi vojsku i topove. Razboli se general Bobetko, preuzima general Červenko. Bljesak počeo Oluju najavi, da se srpski zločin zaustavi. 1. svibnja 1995. akcije su Bljesak započete. Zapadna se Slavonija smiješi, da se srpskih terorista riješi. Hrvatske i snage opkoliše, ranom zorom na njih udariše. Udarne su točke planirali i strateški dobro odabrali. Novska, Pakrac i Gradiška Nova, započeo napad vitezova. Prva slavna brigada Tigrovi, sva bojišta brane vitezovi. Kad četnici za Tigrove čuju, odmah bježe ili se pakuju.
Vitez Jozo Miličevi slavni, za tigrove general je glavni. Dragovoljac kaljen je u boju, brane svetu domovinu svoju. Mareković general sjenjeni, vojskovođa strateg suvremeni, zapovjednik sjeverozapada, od Pakraca četnike napada. S njima Sarac general u boju, oba brane domovinu svoju. U boj ljutim vitezove vode, Slavoniju da nam oslobode. Marko Leko brigadir je mladi, prva bojna u 3. brigadi. Tenkovima razgoni dušmane, oslobodit želi Okučane. Generalu divim se Markaču, trnu oku četničkom koljaču. Markač vodi specijalce svoje, osim Boga nikog se ne boje. Kad Hrvatska u obranu kreće, živje nitko zaustavit neće. To četnici vrlo dobro znaju, ili bježe ili se predaju. Onaj koji želi otpor dati, više nikad neće napadati. Tako Hrvat brani domovinu, poručuje svakom tiraninu. Stipetić je general čuveni, zapovjednik vitez proslavljeni. Na bojištu Novogradiškome, po viteštvu poznat junačkome. Luka Đanko general poznati, s vitezom se ponose Hrvati. Vojsku vodi, progoni bandite, iz Hrvatske zemlje plemenite. Vukovarska peta Sokolovi, vukovarski poznati sinovi, generali Kapular na čelu, slavni junak čuveni po dijelu. Druga bojna Osječke brigade, na bojištu prava čudo rade. Generali u Mladen Kruljac vodi, Okučane vitez oslobodi. Romić vodi Virovitičane, zauzima s Kruljcem Okučane. Brigadir je Romić vitez pravi, s kumovima svud pobjede slavi. Četnici se u panici vuku, hrvatski zrakoplovi tuku. Jedni bježe preko rijeke Save, drugi dižu bijele zastave. Bježi srpska vojska i seljaci, sad se vidi kakvi su junaci. Tenkovima svoje Srbe gaze, preko mosta kad Savu prelaze. Treća grupa četničkih krvnika, okorjelih teških razbojnika. Zločinci su pobjegli u gore i zabraše za sebe najgore. Srpske baze po kraju Profora, tako svijet štiti agresora. Krvoločni četnici podmukli, isti baza Hrvate su tukli. Srbini nudi žene i rakije, pa slobodno ubijati smije.
godinama mogu ratovati, sve što treba UNPROFOR će dati, puno hrane i robe primarne, donacije i humanitarne, licemjerje svjetskih čimbenika, četnik koga štite razbojnika. Kraj došao srpskom agresoru, odbacuju puške i odoru, presvučeni postaše civili, malo prije vojnici su bili. Arambašić i Džakula vođe, Stipetiću u Stupicu dođe, još 1500 odmetnika, među njima ima razbojnika. Od Pakraca do rijeke Save nema više četničke države, pune kuće oružja i hrane, od hrvatske robe opljačkane. Okučani i Gradiška Stara, vlast hrvatska općine otvara, natpisne su ploče pripremili i na zgrade odmah postavili. Okučanski hrvatski radio, oj, pobjedu je slavnu objavio. Za 34 sata lekcija je četnicima data. Mnogi su nam vitezovi pali, za Hrvatsku život darovali. Vječno treba slavit vitezove, obitelji pomagat njihove. Spomenut ću hrvatskoga sina, pukovnika Rudu Perešina, zrakoplovac vitez omiljeni, u trajnoj će ostat uspomeni. Zrakoplovom našim nebom para, raketa ga četnička obara. Živ doveden sve do Banja Luke, tu umire od četničke ruke.